Hercegovine. Ako je po najavi, onda je 7 godina igrao. Naravno, oni su Bolić i Topić. Onopko. Dunga. Hadži. Hosan. Prolazi Hosan. Ali Debađo. Ustavio ga je Barbariz. Iz francuskog i od francuskih i španskih timova. Stadion na Koševo. Hosan. Evo prilike, zaspala je malo tu odbrana. Najbolja šansa u prvom poluvremenu. Evo sad ćemo vidjeti to još jednom. Roberto Baggio. Pao. Ostaje 0-0 na Koševu. Malo više uzbuđenja u posljednjih nekoliko minuta. Ibrahim Hosan. Alojzio. Ponovo Hosan. Pa onda Dunga. Neće biti brži. Verlat, dobra lopta na drugu stranu skroz za Ibrahima Hot. Greši sada Marko Topić. Lopta za Sergija Bebareza. Dolazi Hosan. Za Varešanović pravi prekršaj. Naravno, nema tu grubih prekršaja, ovaj najvidni bio do sada. Se čuje i čuju se zvižduci sa tribina. Očekivala je publika naša više od ovih igrača i selekcije svijeta. Mnogo, mnogo više da pokažu. Ibrahim Hosan izlazi iz igre, Alojzio i Frank Verlato.